Dan opštine Svrljig proslavlja svečano uz pesmu i muziku i tradicionalnu dodelu majskih priznanja i zahvalnica. Zadovoljni su urađenim u prethodnoj godini. Planirali smo i uradili dosta infrastrukturnih radova što se tiče i seoskog područja, a posebno na teritoriji opštine Svrljig. Radili smo dosta na donošenju i sprovođenju odluka u cilju povećanja broja rođenih dece i takozvane odluke pronatalitetne politike. Za to smo dobijali podršku resornih i nadležnih ministarstava. Planovi za narednu su ambiciozni, namenjeni su mladima, selu, ali će se dosta raditi i na infrastrukturi. Velika šansa nas je razvoj privrede, poljoprivrede, razvoj turizma, kapaciteti turističkih su neiskorišćeni, ali što ne znači da mi nemamo nameru na tome da radimo, pošto je put prema Staroj planini urađen i veoma je frekventno, tako da ćemo to koristiti. Završavaju se javne nabavke za asfaltiranje ulica u Svrljigu, rekonstrukcija vodovodne mreže, rekonstrukcija trotoara, popločavanje keja, očekujemo i završetak mosta na Svrljiškom Timoku. U toku je takođe i završena je nabavka akcija Dinar na pet. Na svaki dinar koji sakupi mesna zajednica, opština daje 5 za uređenje komunalne putne infrastrukture. Svečanoj sednici prisustvovali su narodni poslanici Svrljiškog kraja, predstavnici Vojske Srbije, MUP-a, kao i brojni predstavnici lokalnih samouprava iz cele Srbije.